Juče je u Sportsko-poslovnom centru održan drugi sastanak organizacionog odbora povodom takmičenja u džudu koje će se održati 29. maja u Sportsko-poslovnom centru. U pitanju je prvenstvo države do 23 godine, a sednicom je predsjedavao predsjednik organizacionog odbora Bogdan Cvejić. Nakon uvodne debate svi prisutni su izneli šta su radili u proteklih nedelju dana, odnosno vezano za samu organizaciju. O tome su govorili gospodin Milan Čačić, potpredsjednik organizacionog odbora, kao i gospodin Sava Svirčević, također potpredsjednik organizacionog odbora, a sve prisutne je upoznao direktor samog takmičenja, gospodin Andrija Mumović, šta još treba da se radi u narednih 15 dana do početka prvenstva. U suštini zaključeno je da je veliki deo posla urađen, ostali problemi vezano za samo takmičenje su pre svega finansijske prirode, a također na samoj sednici je usaglašen stav oko pre svega zvanica koji će biti, da tako kažemo, VIP gosti ovog takmičenja. Također je usaglašeno da će takmičenje Judo kluba Cement, koji se ovog vikenda takmiče na pokrajinskom takmičenju u judovu, imati mini pripreme, a saznali smo i od trenera da se očekuje da će za prvenstvo države se plasirati najmanje 7 takmičara Judo kluba Cement. Novi sastanak organizacionog odbora zakazan je za 25. maj, koji će ujedno biti i posljednja provera pred početak prvenstva, a prvenstvo, kao što je poznato, će se održati u Sportsko-poslovnom centru 29. maja sa početkom u 10 časova. Finale se očekuje oko 16 časova i 30 minuta, mogući i direktan prenos jedne od televizija. Također se očekuje veliki broj takmičara i poznatih sportista, kao i ljudi iz politike i privrede, a na ovom takmičenju će se takmičiti 225 takmičara u 7 kategorija, kako u muškoj, tako u ženskoj, tako da će na neki način ovo predstavljati i spektakl ne samo za Beočin, nego i za širu javnost.